Voćari gotovo cele godine imaju posla izuzev decembra i prva dva meseca s početka godine. Oni proizvođači koji đubrenje nisu obavili u novembru morali bi da taj posao sada završe. Tim pre što meteorolozi sve do druge polovine februara najavljuju temperature koje su iznad proseka za ovo doba godine. Iskusniji voćari znaju da ukoliko preskoče makar jedno unošenje đubriva, ne mogu očekivati kvalitet i dobar rod. Kada je reč o količini đubriva, prosečno je potrebno oko 600 kg po hektaru. Tako, na primjer, da ako nam je voćnjak do 5 godina starosti, negde oko 300 grama po stablu je potrebno đubriva, ukoliko je voćka od 5 do 10 godina negde oko pola kilograma, preko 10 godina znači treba i preko kilograma kompleksnog mineralnog đubriva. Kod voćaka stablašica đubriva se nanose oko stabla u obliku činije, a kod sitnog voća u vidu traka. Đubrivo ne sme ostati na površini, već se obradom mora uneti u zemljište u zoni korena. Kompleksna mineralna đubriva su ta koja se moraju uneti ranije da bi se elementi koji su u tom đubrivu, kao što su fosfor i kalijum, mogli da imaju vremena da se rastvore i dođu u zonu korena. Za voćare se sezona radova zahuktava već od marta, kada bi do kraja tog meseca ili najkasnije početkom aprila trebalo da unesu azotna đubriva u voćnjake.